Republička izborna komisija proglasila je još 5 izbornih lista za učešće na parlamentarnim izborima, tako da će glasači birati između 19 lista. Danas su proglašene liste Dosta je bilo, Saša Radulović, Koalicija građana svih naroda i narodnosti, Patriotski front, dr. Borislav Pelević, Ruska stranka, Sloboda Nikolić i Partija za demokratsko delovanje, Riza Halimi. RIK će sutra u ponoć utvrditi zbirnu izbornu listu i odrediti stalne sastave biračkih odbora. Izvan dobre ekonomije nema razvoja, istakao je lider Nove demokratske stranke Boris Tadić na skupu u Boru. Ne možete vi uspostaviti vladavinu prava ako nema dobre ekonomije. Dobar prosvetni i zdravstveni sistem ako nema dobre ekonomije. Dobru poljoprivredu ako nema dobre ekonomije. I to je zadatak države i svake vlade. Predsjednik Liberalno-demokratske partije Čedomir Jovanović na sastanku sa otpravnikom poslova ambasade Ukrajine Aleksandrom Kiričenkom naglasio je da ne smemo zaboraviti da ukrajinski vojnici na Kosovu čuvaju srpski narod i manastire i da Ukrajina i pored velikih pritisaka nije priznala Kosovo. Upravo se pozivajući na međunarodno pravo, na kojem danas mora biti zasnovana politika Beograda iz koga treba da ode poruka i Kijevu, i Moskvi, i čitavom svetu. Teritorijalna celovitost i integritet Ukrajine moraju biti sačuvani. Svaki konflikt treba da bude rešen kroz dogovor. U odsudnim trenucima Demokratska stranka Srbije oduvek je građanima nudila put kojim zemlja treba da ide, izjavio je predsjednik partije Vojislav Koštunica u Šidu uz poruku da ovog puta poziva da se umjesto briselskog krene srpskim putem. Ako Srbija treba da se zapošljava, onda treba da krene ovim putem političke samostalnosti, političke neutralnosti. Ako hoćemo da nezaposlenost raste, onda je to put evropskih integracija. Pa da izaberemo između ta dva puta. Šta hoćemo? Zamenik predsjednika Ujedinjenih regiona Srbije Veroljub Stevanović izjavio je na skupu u Čačku da nova vlada treba da podstakne investicije u svim regionima, jer je to jedini način da se zaustavi odlazak mladih iz Srbije. Jedino razumljivo što čovjek može sebi da stavi u glavu jeste to da će nam deca koje ne mogu da nađu posao otići u inostranstvo. Da se to ne bi desilo, da ne bi imali jedno ogromno razočarenje, glasajte da radimo i da živimo. Potpredsjednica Srpske napredne stranke Zorana Mihajlović izjavila je na Ubu da uspeh Srbije i njena ekonomska stabilnost zavise od političke stabilnosti, zbog čega SNS traži da im građani ukažu poverenje. Da bude svakome jasno da onaj koji je krao i pljačkao, da onaj koji je uzimao od svojih građana, da onaj koji je otimao od svog naroda, da taj neće proći nekažnjeno. Tačka. Lopovluk i pljačka se u Srbiji ne isplate. Predsjednik Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić rekao je da ne može sa sigurnošću da kaže ko će činiti novu vladu, kao i da li će SPS biti u njoj, ali navodi da je ubeđen da će ta stranka ostvariti najbolji izborni rezultat od 2000. godine. To je važno da bismo imali veću snagu za naše argumente i našu politiku, dodao je on, uz poruku da se ne kaje što je ušao u vladu sa Aleksandrom Vučićem. Znate, da biste s nekim ušli u koaliciju, taj prvo treba da preskoči cenzus, a to je za neke od njih neverovatna misija, nemoguća misija. Govoreći o posljedicama evrointegracije, istaknuti član pokreta Dveri naveo je da je put u Evropsku uniju Srbiji doneo 800.000 nezaposlenih. Naša nacionalna ekonomija je potpuno uništena, a prirodna dobra su u rukama zapadnih kompanija. 14 godina mi ne možemo da povratimo sopstveni suverenitet. To nam je doneo put u Evropsku uniju. Treća Srbija ističe da se protivi privatizaciji novinske agencije Tanjug i poziva i druge političke subjekte i medije da se izjasne po tom pitanju. Mi iznosimo svoj stav da je privatizacija Tanjuga nedopustiva, pre svega zbog zaposlenih, potom i zbog imena koje ova agencija ima, a nakon toga i zbog arhive od preko 3 miliona negativa i digitalizovane arhive Tanjuga, koja se zaista ne može ni proceniti. Mi znamo da se režim najviše plaši patriotskog bloka okupljenog oko Srpske radikalne stranke, izjavio je zamenik predsjednika radikala Nemanja Šarović. Srpska radikalna stranka je jedina politička snaga kojom okreće glavu od svog naroda na Kosovo i Metohiji. Mi jedini ponosno kažemo i Kosovo i Rusija.
Podnosioci izborne liste, nijedan od ponuđenih odgovora, podneli su žalbu Upravnom sudu, jer im, kako tvrde, Republička izborna komisija nije omogućila da u roku od 48 sati otklone uočene nedostatke i predaju nedostajuće izjave birača koji su tu listu podržali. Predsjednik NOPO Nikola Tulimirović istakao je da su netačne tvrdnje da ta lista nije predata na vreme uz ocenu da je odluka RIK-a političke prirode. A gostovanje lidera SNS-a i prvog potpredsjednika vlade Aleksandra Vučića u emisiji Ćirilica Happy televizije ostvarila je rekordnu gledanost. Televizija Happy opet obara rekorde. Uz emisiju Milomira Marića, Ćirilica, u ponedjeljak je bilo više od milion gledalaca.